Ovogodišnje 12. obnovljeno izdanje turnira u malom futbolu, tri korne penal, kao i obično okupit će veliki broj dece iz Novog Pazara, Kosova i Raške. Na samom otvaranju učestvovali su dečaci iz OFK Vlada Dimitrijević, fudbalskog kluba Bane, Pazar juniorsa i kluba malog futbala Raška. Program prve večeri upotpunio je ansambl Frula, koji se mnogobrojnoj publici predstavio sa najmlađim i prvim ansamblom. Pauza koja je bila prinudna, znači mi smo ti koji smo obnovili ovaj turnir i sigurno nismo želeli da prekidamo taj niz. Kao što ste napomenuli, ovo je 12. turnir obnovljeni, znači turnir vuče korene od davno, tako da smo prezadovoljni što smo opet ovde na ovom terenu i što se družimo sa decom. Kao i prethodnih godina, učestvovaće veliki broj mlađih kategorija iz Raške i okoline. Kao i iz ovih godina kada smo u dogovoru sa Sportskim savezom, turnir traje do 1. augusta kada se majstori na petoparcu, takozvani, sele u Rudnicu. Mi smo naravno sve bazirali na deci, zastupljene su škole fudbala sa teritorije Raške, Novog Pazara, sa severa Kosova. Akcenat smo bacili baš na tu mladost našu i zadovoljni smo odzivom, naravno, nismo ni sumnjali da ćemo imati puno ekipa. Organizatori, pored dobrih utakmica, očekuju i veliki broj posetilaca tokom trajanja turnira. Jeste, prvo večer turnira, večeras je na programu revijalni deo. U gosti su nam došli već sada drugari iz Pazar juniorsa, očekujemo ekipu sport kluba 99, tu su naravno naši, da kažem, domaći fudbalski klub Bane i OFK Vlada Dimitrijević, i uz decu iz kluba malog fudbala to je već jedan garant da će turnir da uspe i da će biti dosta dobrih utakmica. Ovogodišnje 12. obnovljeno izdanje turnira u malom fudbalu tri korne penal otvorio je Nemanja Kovačević, član opštinskog veća zadužen za sport i omladinu. On je ovom prilikom poručio da će opština Raška i dalje ulagati u mlade. Turnir tri korne penal je 12. obnovljeni večeras. Turnir tri korne penal je veoma poznat turnir i našim očevima i našim starijim ljudima, Raščanima koji su učestvovali. To je tradicionalni turnir. Želeo bih da ovaj turnir traje još dugo. Ponosan sam što su deca u pitanju. Prioritet opštini jesu deca, to smo pričali u zadnjih par navrata, mislim obraćanja. Puno je dece, traje 7 dana, 500 učesnika u pitanju, klubovi su s Kosova, iz Pazara, iz Raške, to je za ponos. Turnir je nešto za što ću se ja kao predstavnik sporta i omladine, tačnije sporta u slučaju ispred opštine, bazirati da bude, da se baci akcenat na te turnire što više, jer to je nešto gde su prisutni i roditelji, gde su prisutna i deca, gde su prisutni i ljudi iz tog lokalnog dela, da li je to Rudnica u pitanju, da li je u pitanju centar grada, da li je u pitanju Mislopolje, gde se na licu mesta vidi i prezentuje deci ostale koje nisu sportisti koliko taj sport bitan. Turnir u malom fudbalu tri korne penal bit će odigran na košarkaškom terenu pored sportske hale, a trajaće do 31. jula.